11. plivački miting Bjelica Kup održan je na bazenima Centra za fizičku kulturu Drago Jović u Vrbasu, na kome je učestvovao veliki broj takmičara iz Srbije i inostranstva. Takmičila su se deca uzrasta od 7 do 15 godina. Veliki broj posetilaca koji su pratili ovu manifestaciju dali su podršku svim takmičarima. Sudijska ekipa na ovom takmičenju profesionalno je odradila svoj zadatak. Posle godinu dana pauze nastavljamo sa 11. međunarodnim plivačkim mitingom Bjelica Kup. Na ovom mitingu učestvuje 220 plivača i 17 klubova. Od toga ove godine je, hvala Bogu, došlo 3 kluba iz Mađarske i oni su redovni učesnici. Prošle godine nisu došli zato što je bila korona, ali ove godine su ispoštovali sve. Nadam se da će takmičenje proći u najboljem sportskom takmičenju, da neće biti kiše. Ako bude, gledat ćemo da to malo redukujemo, ali moramo završiti takmičenje danas. Najbolji kada je u pitanju ukupan plasman je plivački klub Spartak iz Subotice sa 28 osvojenih zlatnih medalja. Na drugom mestu je plivački klub Bjelica iz Vrbasa i na trećem mestu je plivački klub Svim Star iz Bečeja. Najbolji plivač ovog mitinga je Dominik Čantoš iz mađarskog kluba Vašaš sa 1852 osvojena boda, kome je pored medalje i pehara uručena i novčana nagrada. I pored velikog broja učesnika na ovom takmičenju, na kraju je pobedio sportski duh svih takmičara koji su preplivali svoju deonicu. Organizator ove međunarodne manifestacije je bio na visini zadatka. Opština Vrbas je i ovoga puta podržala ovu sportsku manifestaciju.